Ambasador Islamske republike Iran Rashid Hasan Purbaei danas je u poseti Novom Sadu. Svečani doček upriličen mu je u gradskoj kući. Ovo je prva kurtoazna poseta iranskog ambasadora Novom Sadu nakon njegovog imenovanja na taj položaj u maju ove godine. Tokom sastanka oba zvaničnika izrazila su zadovoljstvo zbog dosadašnje dobre saradnje koja je, kako su istakli, najizraženija na polju kulture, jer je iranska kultura zastupljena u Novom Sadu kroz manifestacije i festivale koje organizuju kulturni centri Novog Sada i Irana. Također su ocenili da su prevazilaženje krize izazvane pandemijom COVID-19 i pravilan odgovor u zaštiti javnog zdravlja prioritetni zadaci svih država i gradova. Ambasador Irana čestitao je gradonačelniku što je po treći put izabran na tu funkciju, dok je prvi čovek Novog Sada naglasio da su potencijali za zajedničke projekte u kulturi, obrazovanju, privredi, a posebno u turizmu, veliki i izrazio nadu da će uskoro doći do stabilizacije stanja, te da će zajednički poduhvati moći da budu realizovani u punom kapacitetu.